Danas se u Ubu sastao novoformirani antikorupcijski forum. O značaju ovog susreta i daljim aktivnostima za program Televizije 3M govori Aleksandar Miljašević iz Valjevskog dijaloga. Posle usvajanja od strane lokalne skupštine lokalnog akcionog plana za borbu protiv korupcije i odluke opštinskog veća o formiranju lokalnog antikorupcijskog foruma, danas možemo reći da od danas na Ubu i praktično počinje da se primenjuje taj strateški antikorupcijski plan za ovu lokalnu samoupravu. Mi ćemo se danas kao sastati sa bivšim članovima radne grupe, a sadašnjim, znači članovima lokalnog antikorupcijskog foruma, porazgovarati o nekim internim dokumentima koje ovo telo treba u nastupajućem periodu da usvoji. Između članova lokalnog antikorupcijskog foruma podelit ćemo uloge, znači svako bi prema svojim afinitetima trebao da preduzme koordinaciju neke od određenih mera koje stoje u samom LAF-u. I od ovog dana, znači, UB počinje aktivno da se bori protiv korupcije. Mene jako zanima, sad recimo konkretno, Dragana Nedeljković je član foruma. Šta bi ona trebalo da uradi da odgovori zadatak? Najjednostavnije, pomenuta gospođica je novinarka, vaša koleginica. Mi u samom tom planu postoje neki set mera koji se tiču promovisanja, informisanja građana o samoj priči koja se zove borba protiv korupcije. Najobičniji, najprostiji novinarski zadatak je njen zadatak. Znači da prati šta se dešava i kako se primenjuju neke mere koje su definisane planom. Da eventualno učestvuje i da u saradnji sa kolegama iz LAF-a, iz svog SNAF-a, organizuje eventualno neke tribine, neke okrugle stolove, eventualno da bude na nekoj od lokalnih televizija ona gost ili gost neko iz lokalne samouprave. Znači sve ono što novinar redovno obavlja u okviru svog posla, ona će moći to da obavlja kao član LAF-a. Ona ima tu snagu i taj legitimitet da iza nje stoji jedno antikorupcijno telo, da iza nje stoji Agencija za borbu protiv korupcije kao aktivni partner u celoj priči i sva ostala nezavisna regulatorna tela su partneri, znači ne samo LAF-a UB, nego svih LAF-ova koje su formirani po Srbiji. Potpuno razumevanje, ovo je mala sredina, ovo je nov program, novi strateški dokument s jedne strane, s druge strane prevelika su očekivanja i negde je postavljeno u javnosti, u javnom tom saobraćaju, da tako kažem, da je borba protiv korupcije samo hapšenje, da je borba protiv korupcije samo taj segment. Hapšenja, procesuiranja i donošenja osuđujućih presuda su samo jedan od segmenata koji su neophodni, znači bez ikakve dileme. Svi oni koji su učestvovali u korupcionaškim aktivnostima, oni treba da odgovaraju, to je bespredmetno i uopšte i polemisati o tome. Mnogo važnija bitka za sve nas, pojedince, obične građane i građanke, je to da se mi borimo protiv te pošasti svakog društva, da mi širimo kulturu i promovisanje borbe protiv korupcije. To je glava šećera, ako se sećate jednog književnog dela, jedna veoma bitna karika koju treba afirmisati među mladim naraštajima. Mi sad smo u nekom zatečenom stanju u kakvom je naše društvo, ne govorim samo u opštini UB. Odgovornost nas, da kažem starijih, je da budućim generacijama, onim koji dolaze posle nas, da im ostavljamo iole normalnije društvo od onoga kako smo ga mi zatekli kroz naš život. Da li je forum ili savet za borbu protiv korupcije dovoljna zaštita, konkretno primjer Dragane Nedeljković kao člana foruma i ostalih koji će se možda pozivati i preko nje poželjeti da obelodane neke stvari? Ono što je veoma bitno u samoj priči oko borbe protiv korupcije, to je da se s jedne strane u Srbiji polako, sad i malo brže, stvara taj pravni okvir da ljudi koji primete i koji žele da se aktivno učestvuju u borbi protiv korupcije i uoče neke nepravilnosti, žele to da prijave
nadležnim državnim organima da oni budu zaštićeni. Mi ćemo, ja mislim, do kraja godine imati taj zakon o zaštiti uzbunjivača, što će biti zakonska obaveza za sve i svakoga u ovoj državi da poštuje taj zakon i da poštuje ta antikoruptivne mehanizme i ljude koji se bore protiv korupcije. Nema borbe protiv korupcije bez ljudi i bez zakona. Sve ostalo je magla, sve ostalo je prazna priča. Svako ko učestvuje u antikoruptivnim aktivnostima, on će imati tretiranje borca u borbi protiv korupcije s jedne strane, ukoliko za konkretno delo i za konkretan antikoruptivni čin sazna, prijavi nadležnom državnom organu, ta osoba će biti bespogovorno zaštićena u skladu sa procedurom. Još jedno želim da napomenem da ono kako mi posmatramo, kako kažem, mislim na Biro za društvena istraživanja kao nosioce ovog celog procesa i dijaloga kao partnerske organizacije, mi smatramo, da ponovim još jednom, da je hapšenja, procesuiranja su jedan segment, ono što mi treba da radimo je na stvaranju te kulture borbe protiv korupcije.